Povodom Dana pobede nad fašizmom, koji se obeležava 9. maja, regionalno udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva Srem i Sremske Mitrovice organizovalo je manifestaciju Besmrtni puk. Naime, članovi ovog društva, članovi mesnog udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata i Zlaćarka Martina Cadivoša, Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata i Šida, predstavnici Ruskog doma iz Beograda kao i ambasador Belorusije sa svojim saradnicima, došli su u selo Erdevik u svojim automobilima u koloni sa zastavama kako bi položili vence na grob crvenoarmejaca. Odlično organizovano, hvala puno građana, ljudi koji je sve uradili. Za mene, kako i za vas, i ljudi koji je ovdje došli 9. maja, to je pobjeda nad fašizmom. U drugom svjetskim Belarusi i Srbi male narode. Mi imamo 10 miliona, isto i vi, 7 malo više. A u drugom svjetskom ratu mi izgubili 9, od 10 miliona izgubili trećinu. Svaki treći poginuo. I mi uvijek o tomu i mislimo i znamo. Nije trebao da zaboravimo, isto kako i vi. U saradnji sa osnovnom školom Sava Šumanović iz Devika, nakon polaganja cveća i venaca na grob, u holu ove škole prikazana je projekcija igranog filma Nepobedivi, čija tematika obrađuje Drugi svjetski rat. Po prvi put ova škola ima priliku da bude domaćin ovakve manifestacije. Čast nam je da smo ove godine po prvi put, inače naša škola učestvuje u ovoj manifestaciji Besmrtni puk. Nadamo se da ćemo i sljedeće godine imati tu čast i priliku. Sljedeće godine je i jubilarno 75 godina od tog događaja Dana pobjede nad fašizmom. Mi smo i domaćini projekcije filma Nepobedivi. Osim toga, imali smo čast da ugostimo danas ambasadora Belorusije, gospodina Valerija Briljova. I nadamo se da će saradnja biti uspešna i nadalje povodom ove manifestacije. Ovaj događaj obeležava se 3 godine, ali ove godine po prvi put na ovakav način. Direktor arhiva Srema i organizator ovog događaja rekao nam je koji je cilj ovakvih manifestacija. Ova manifestacija prvo znači da se kod starih, ali kod mlađih naraštaja razvija ta kultura sećanja i da se setimo svih naših predaka koji su pali u Drugom svjetskom ratu, ali i u svim oslobodilačkim i odbrambenim ratovima. Da se neguje taj kult njihovi, jednostavno da ne samo država dosta odaje pažnje tim nekim stvarima što se tiče kulture sećanja, ali da i mi kao narod i kao društvo, pogotovo mlađi naraštaji, imaju taj neki osjećaj zajedništva. Pre samog početka filma prisutnima se obratio ambasador Belorusije, a zatim u znak zahvalnosti i za dobrodošlicu direktorica osnovne škole uručila mu je knjigu o Srbiji.